I sve što imamo, to nam je da uzvišeni Allah dželešanu. Da, može biti uzrok. Da kažem da si radio, da se zaradio. Međutim, znači, stvarni davalac i onaj koji ti je dao to u posjed, jeste uzvišeni Allah dželešanu. I zato nemoj, kao što smo prije govorili, nemoj zaboraviti istinskog davalca, onoga koji ti je dao, a gledati u uzroke. I onaj koji je uzvišeni Allah dželešanu učinio uzrokom, da ti on je dao. I zato sve što imaš, znači to ti uzvišeni Allah dželešanu dao i olakšao, jer je mogao da ti uskrati. A ako ti uskrati, to je radi mudrosti. I zato uzvišeni Allah dželešanu nam u Kur'an navodi primjer Sulejmana alejhisselam. Znači Sulejmana alejhisselama kao primjer te dunjalučke moći. Pa šta Sulejmana alejhisselam kaže u momentu kada mu dolazi, da kažem kada mu donese kraljicu od Sabe, kaže, ovo je od blagodati moj gospodar, a pripisuje sebi. Jer Allah dželešanu pripisivanje sebi, ovo je moje, ovo sam ja, ovo je meni, u Kur'anu spominje samo u kontekstu nevjernika, islanika džahennama. Dok osobina vjernika, kad spominje vjernike i njihova kazivanja, spominje uvijek kako ono što imaju, pripisuje uzvišenom Allahu dželešanu. Primjer od toga je Sulejman alejhisselam. Hada min fadli rabbi. Ovo je od blagodati mog gospodara, li jabluvani a ashkuru am akfur, da me iskuša da li ću mu biti zahvalan ili nezahvalan.